Entitet takozvane izraelske države se ne smiruje. Izraelsko ratno vazduhoplovstvo izvelo je snažan napad na ciljeve u Siriji, uključujući oblasti blizu ruske vojne baze Hmeimim u Latakiji. U ovom napadu korišćeni su lovci F-16 opremljeni raketama Delilah AL, koje su sposobne za precizne udare na velikim udaljenostima, kao i izraelske mornaričke rakete RGM 84DL sa radarskim visinomerima. Cilj napada bili su ključni logistički objekti sirijske vojske, a napad je deo šire izraelske strategije protiv iranskih interesa u Siriji, posebno onih koji su povezani sa dostavom oružja Hezbolahu. Prema izveštajima prijatelji, sirijska protivvazdušna odbrana uz podršku ruskih sistema Pancir S1, S400, S300, V4 učestvovala je u odbijanju napada izraelskog ratnog vazduhoplovstva. U ovom napadu sistemi S-400 i S-300 V4, koji su locirani u vazdušnoj bazi Hmeimim, presreli su veliki broj projektila. Prema preliminarnim podacima, uspešno je presretnuto više od 50 raketa koje su ispali izraelski lovci i mornarica, koristeći rakete Delilah AL i RGM 84DL, kako sam rekao. Ipak, uprkos ovoj odbrani, nekoliko raketa je prošlo kroz odbrambeni sistem i pogodilo ciljeve na zemlji, uzrokujući štetu na logističkim objektima sirijske vojske. Iako su ruski PVO sistemi pokazali visok stepen efikasnosti, ovaj događaj ukazuje na stalni izazov koji predstavlja izraelska tehnologija i taktika u uslovima kompleksnog sukoba u Siriji. Izraelski avioni često koriste tehnike ometanja i elektronskog ratovanja kako bi probili sirijske i ruske odbrambene sisteme. Prema sirijskim izvorima, izraelski napad je prvenstveno ciljao skladišta oružja namijenjena Hezbolahu kao deo kontinuirane strategije Tel Aviva da ograniči iranski uticaj u Siriji. Redovni izraelski udari na iranske i Hezbolahove položaje u Siriji, često povezani sa transferima oružja, postali su ključna taktika u suzbijanju iranskog vojnog prisustva u regiji. Izrael koristi napade na konvoje i skladišta kako bi spriječio Hezbolah u dobijanju naprednih raketnih sistema i drugog oružja koje bi moglo ugroziti njegovu sigurnost. U istom vremenskom okviru, China Daily izveštava o napadima u blizini grada Jebla, koji se nalazi pored ruske baze Hmeimim. Napad na ovako blizak cilj mogao bi izazvati političke posljedice s obzirom na to da bi svaki incident koji ugrožava ruske snage potencijalno mogao dovesti do ozbiljnih diplomatskih i vojnih reakcija. Rusija, iako održava vojno prisustvo u Siriji, balansira u odnosima sa Izraelom i Iranom, te su napadi u blizini baze Hmeimim osjetljivi i mogu izazvati napetost između Moskve i Tel Aviva. Ovaj događaj ilustruje složenost konflikta u Siriji, gdje se različiti regionalni i globalni interesi sudaraju na terenu, a izraelsko-ruski odnosi često zahtevaju suzdržanost kako bi se izbjegli direktni sukobi. Prema izveštajima, izraelski napad je izveden kombinacijom dronova i projektila lansiranih iz borbenih aviona. Cilj je bio skladište oružja koje se nalazilo u blizini ruske vazdušne baze Hmeimim. Napad je izazvao snažne eksplozije koje su bile čujne na velikoj udaljenosti, što ukazuje na veliku količinu municije ili oružja u skladištu. Prema izvorima, sirijska protivvazdušna odbrana zajedno sa ruskim trupama reagovala je na napad unutar 40 do 50 minuta, ali uprkos brzoj reakciji skladište je potpuno uništeno. Blizina napadnutih ciljeva u najvećoj ruskoj bazi u Siriji Hmeimim stvara dodatnu napetost, jer bilo koji napad u neposrednoj blizini ruskih snaga može izazvati ozbiljne diplomatske i vojne posljedice. Rusija je ključni saveznik sirijske vlade i već dugo vremena igra važnu ulogu u očuvanju stabilnosti i sigurnosti svojih vojnih postrojenja u zemlji. Dakle, Izrael povremeno izvodi napade na ciljeve povezane sa Iranom u Siriji u sklopu svojih napora da ograniči uticaj Islamske republike na Bliskom istoku. Ovi napadi često ciljaju iranske vojne položaje,
skladišta oružja i postrojenja koja podržavaju grupe poput Hezbolaha. Posljedice takvih napada često uključuju ljudske žrtve, a Damask redovno osuđuje ove napade, ocjenjujući ih kao kršenje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Sirije. Sirija se više puta obratila Ujedinjenim nacijama s pritužbama na ove izraelske vojne operacije. Uprkos pozivima sa međunarodnog nivoa, uključujući Rusiju, koja traži prekid izraelskih napada kako bi se izbjegla dalja eskalacija sukoba, Tel Aviv nastavlja sa svojim napadima, tvrdeći da je njihov cilj sprečavanje iranske vojne konsolidacije u regiji. Ovo dodatno komplikuje bezbednosnu situaciju u Siriji i nosi rizik od šireg regionalnog sukoba. Ovakvi napadi također stvaraju napetost između Sirije i njenih međunarodnih saveznika, s obzirom na potencijalnu opasnost za ruske snage stacionirane u Siriji. Iako Rusija redovno osuđuje izraelske napade, ona i dalje održava pragmatične odnose sa Izraelom, čime se izbjegava direktna vojna konfrontacija između te dve sile u Siriji i uopšte u regionu. Dakle, Ruska federacija je ključni saveznik sirijske vlade i ima značajno vojno prisustvo u zemlji. Više puta je pozivala Izrael da obustavi ove napade. Moskva strahuje da bi takve akcije mogle izazvati širu eskalaciju sukoba u regionu, što bi dodatno ugrozilo ruske interese u Siriji. Rusija je pokušala da balansira između podrške svom sirijskom savezniku i očuvanja relativno stabilnih odnosa sa Izraelom, ali napadi u blizini ruske baze Hmeimim povremeno podižu tenzije između Moskve i Tel Aviva. Izrael sprovodi ove napade sa jasnom strategijom suzbijanja iranskog vojnog prisustva u Siriji, koristeći moderne sisteme poput aviona F-16. Njihovi napadi često uključuju precizno navođene projektile i dronove, što im omogućava ciljanje specifičnih objekata sa minimalnim rizikom po izraelske snage. Ovi napadi su deo šire izraelske strategije da spreči Iran u uspostavljanju vojne infrastrukture blizu izraelskih granica i dostavljanje naprednih raketnih sistema Hezbolahu, što bi moglo značajno promijeniti ravnotežu snaga u regionu. Iako Rusija koristi svoje sisteme PVO poput S-400 i S-300 V-4 kako bi pomogla u odbrani od izraelskih napada, u mnogim slučajevima te akcije nisu dovoljne da u potpunosti zaštite sirijske ciljeve. Izraelska taktika uključuje upotrebu elektronskog ratovanja i ometanja protivvazdušnih sistema, što dodatno komplikuje odbrambene napore. Napadi ove vrste često završavaju uništenjem važnih vojnih skladišta i postrojenja, kao što je bio slučaj sa napadom u blizini Jeble, koji je doveo do masivnih eksplozija i značajne štete na terenu. Uprkos brojnim pokušajima da se ovakvi napadi zaustave kroz međunarodne institucije, Izrael nastavlja sa svojim vojnim operacijama u Siriji, pravdajući ih kao neophodne za nacionalnu sigurnost. Taj ciklus nasilja i političkih optužbi dodatno doprinosi složenosti i nestabilnosti celokupne situacije na Bliskom istoku, gde se interesi velikih sila i regionalnih aktera neprestano prepliću.